Dobroveče, cijenjeni gledalci. Ovo je Dnevnik D. Gost večerašnjeg izdanja, baš kao što smo i najavili, Željko Komšić, član predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjednik Demokratske fronte. Dobroveče i dobrodošli u naš program. Dobroveče, ali prije svega želim da vam čestitam godišnjicu koju danas slavite. Hvala lijepo. 20 godina federalne televizije. Hvala lijepo. Gospodine Komšiću, Milorad Dodik, novi predsjednik entiteta Republika Srpska, jeste li očekivali ovakav ishod s obzirom na sva događanja, optužbe opozicije, prijave pravosudnim institucijama, mitinge i jedne i druge strane? Pa jesam. Sve upućivalo na to od početka da je Dodik zapravo pobjednik. Jer pazite, rezultat SNSD-a, rezultat Željke Cvijanović, jednostavno teško je bilo očekivati da Dodikov rezultat ne prati te rezultate. Tako da mislim da je bilo za očekivati da on iz ove priče izađe i kao verifikovan pobjednik izbora u Republici Srpskoj. Protestovala je i opozicija i vladajuća struktura u Republici Srpskoj. Jedni su negodovali zbog odluke CIK-a o ponovnom brojanju, drugi su tvrdili da su pokradeni. Ima li razlike između ove dvije grupe kada govorimo o pogledu na državu? Pa nema neke bitne razlike, svi mi znamo. Osnovni ciljevi, politički ciljevi jedne i druge, kako ih zovemo, političke grupe u Republici Srpskoj su isti. Jedno vrijeme ova grupa koja je sada opozicija bila daleko agresivnija u svojim stavovima, a kako je prešla opoziciju postala je blaža, ali nikad nisu odustali od svojih glavnih političkih ciljeva. Dodik je u početku došao kao velika promjena, veliko osvježenje, onda se prometnu u ovo što danas jeste gorije, čak u nekim izjavama od onih koji su danas opozicija. Ne vidim ja tu neku bitnu razliku u osnovnim političkim idejama, političkim stavovima. Kažem, možda je razlika što je opozicija trenutno manje agresivnija u iznošenju tih svojih glavnih političkih ciljeva. Kakva je uloga zvaničnog Beograda u toj priči? Kako vam izgleda suzdržanost Aleksandra Vučića i mislite li da imaju uporište priče o podršci Jeleni Trivić i sukobu sa Dodikom? Pa iskreno, da vam kažem, govorim na osnovu utiska. Naravno, zato vas i pitam. Dakle, ne govorim na osnovu nekih baš provjerenih informacija, ali utiska. Moj utisak da Dodik zapravo iritira Vučića. Iritira ga i to iz jednog razloga, što postaje mjera srpstva i u Srbiji. I na taj način indirektno ugrožava poziciju Vučića kao lidera tog, kako ga oni vole zvati, srpskog sveta. A s druge strane, Vučić je ipak toliko iskusan i toliko, ako mogu tako reći, mudar političar, da nikad se neće javno opredjeljivati prema toj činjenici. Sasvim je moguće da mu je, na primjer, bliža opozicija u Republici Srpskoj, ali toliko je, kažem, mudar da zna kada bi se opredijelio, da bi mu to dalo kontraefekat, odmah odrazilo bi se na neki način u samoj Srbiji na cijelu situaciju i podršku njemu. Dakle, sasvim je moguće da se Vučiću ne sviđa Dodik, jer mu on zaista postaje teret, pogotovo zbog sve agresivnije proruske politike koju on i ne krije, za razliku da živimo u Beogradu koji to sad farba u ove boje, sad u one boje, ali i naravno time predstavlja problem Vučiću u razgovorima prije svega sa zapadnim zemljama. Ali Vučić nikad neće to otvoreno reći. Ali nemojte zaboraviti da je Dodik podržavao svaku vlast u Beogradu, pa i za Vučića je govorio, koliko se ja sjećam, da je politički pobačaj. Pa kad je ovaj postao predsjednik, ploča se okrenula. Opozicija je uvijek bila ta koja je klela se na vjernost u Beogradu i to bez jedne trunke zadrške. Dakle, sve je to u suštini isto kad govorimo o nekim stvarima koje se tiču budućnosti Bosne i Hercegovine i odnosa u regionu. Rezultat za predsjednika Republike Srpske bio je popriličan i jasan, međutim, konfuzija je nastala kada je riječ o pozicijama za potpredsjednike ovog BH entiteta. Iako je prvobitno objavljeno da je Ivan Begić, na kraju se ispostavilo da je ipak Davor Pranjić. Kako Centralna izborna komisija može sebi da dozvoli ovakve propuste? Pa ne znam da li je to strka, zbrka, da li je to nervoza, da li je to stres.
ali jedno pravilo vrijedi u svemu što radite u životu, pogotovo u poslovima koji su odgovorni, koji su javni poslovi. Lijepo je ljudima vjerovati, ali je još ljepše je provjeravati. Dakle, morate provjeravati sve stvari, pogotovo ovako delikatne i osjetljive stvari prije nego što ih saopštite javnosti. Naravno, sad će otvoriti nova priča. Je li to neko opet prevario Vekića? Je li on stvarno dobio? Nije li dobio? Ko je dobio? I onda to dobija, ta priča dobije krila i samo dalje komplikuje situaciju u cijeloj zemlji. U svakom slučaju, više profesionalnosti ne bi škodilo ni u ovom slučaju. U nastavku ćemo o formiranju vlasti i mogućim potencijalnim koalicijama. Čekamo odluku Ustavnog suda o vašem zahtjevu za ocjenu ustavnosti izmjena Ustava Federacije BiH koje je nametnuo visoki predstavnik Kristijan Šmit. Šta, ukoliko se gospodine Komšiću očituju da ništa nije sporno? Ukoliko se očituju da ništa nije sporno? Da. Pa okej. Okay. Ta odluka nastavlja da živi svoj život u pravnom poretku Bosne i Hercegovine, ako tu Ustavni sud tako kaže. Nema druge, mislim. Ne bi bilo ni prvi ni posljednji put, kao što ne bi bilo ni prvi ni posljednji put da Ustavni sud BiH kaže da je nešto neustavno. Pa onda postupi kako postupi. Za neke kaže mora se odmah mijenjati, za neke kaže da to je neustavno, ali nema roka za mijenjanje itd. itd. To je do Ustavnog suda. Ali ono čega se ja bojim, jeste sama situacija u Ustavnom sudu. Ustavni sud je ostao već bez jednog sudije. Polovinom augusta je Mato Tadić otišao u penziju. Vrlo brzo ide i Miodrag Simović u penziju. I pazite, ostavljate Ustavni sud bez dvojice domaćih sudija i onda se postavlja pitanje kako će taj Ustavni sud uopšte moći da radi. E sad, ako me pitate zašto je to tako, onda bi vam mogao ispričati jednu priču koja na prvi pogled nema veze s ovim vašim pitanjima Izvolite. Koja će tek uslijediti, a tiče se, na primjer, postupanja stranaka, odnosa prema državi, formiranja vlasti, kad, ko, s kim itd. itd. Dobro, čekamo još i Cikovo uputstvo kako popuniti Dom naroda. Oprečne su reakcije u javnosti i tumačenja amandmana koje je nametnuo Kristijan Šmit, svašta se tu čuje, ali ima li neko koji je nezaobilazan za formiranje vlasti? Pa kako stvari sad stoje i na osnovu simulacija koje bi čovjek mogao da radi vodeći se Šmitovom odlukom, ali sad vam kažem to je sve nezvanično, ispada da niko nije nezaobilazan u formiranju vlasti. Jer čak i ono o čemu se pričalo da je HDZ neprikosnoven u priču o formiranju vlasti zbog većine koju može realizovati u Federalnom domu naroda u klubu Hrvata, a ako primijenite ovaj Šmitov model, ispada da i to čak upitno, jer HDZ 90-ka sa ostalim delegatima iz reda hrvatskog naroda koji ne pripadaju HDZ-u čak dobija mogućnost da kanduje predsjednika, odnosno podpredsjednika federacije. Druga je stvar što HDZ 90-ka to neće nikad uraditi. Mislite? Ma kakvi, ma nema šanse, ne može se Cvitanović odlijepiti od Čovića nikako. Dakle, HDZ će onda po svemu sudeći biti ono što je konstanta u priči o formiranju vlasti, prije svega na federaciji, očigledno je da će vlast na federaciji, kako se formirati, utjecati i na državni nivo. Puno se govori o koalicijama. Gdje je Demokratska fronta u tom smislu? Jeste li počeli razgovore i s kim? Nismo počeli nikakve razgovore, pogotovo ne neke konkretne razgovore. Ja sam razgovarao sa gospodinom Nikšićem, sa gospodinom Efendićem. Sam razgovarao, ali nije to bilo ništa, ako da kažem, neki čvrsti razgovori ili da smo razgovarali o nekim uvjetima neke saradnje. Izuzev što smo gospodinu Efendiću rekli da on ima našu podršku za premijersku poziciju u kantonu Sarajevo. Ako on zaista to želi, mi ćemo stati iza njega bez obzira bili mi vlast i opozicija i on. On bi kao premijer imao podršku 4 godine bez obzira bio DF, opozicija ili vlast. A imate li vi utisak da se u ovoj situaciji svi nude HDZ u BiH za saradnju? Mi se ne nudimo. Mi se ne nudimo. Pa evo skoro dakle, svi. Ne mislim zaista na Demokratsku pravdu. Mi se ne nudimo jer nekako mi se čini da bi se prvo trebalo dogovoriti oko toga što treba raditi u ovoj zemlji. I u političkom, pogotovo u ekonomskom smislu. U ekonomskom smislu ide teško vrijeme.
Da sad ne opterećujem ni vas ni gledaoce tom pričom, bojim se da će naredne dvije godine biti vrlo teške ekonomski. Jer sve ono što se dešava i na svjetskom tržištu kapitala, odnosno rast kamatnih stopa, preliče se kod nas, novac će dakle poskupiti, što će reći bit će ga sve manje. Opticaj, to će naravno odraziti od običnog čovjeka do privrednih subjekata i stvari će postajati sve teže i teže. Ali očigledno da to nije priča koja dominira našim političkim životom, nego dominira ko će biti vlast, da li će SDA prije svega ostati u vlasti, odnosno da li će trojka zamijeniti SDA. I na neki način ta dominacija nekih političkih obračuna na nekim drugim ključnim temama, kao što je, na primjer, budućnost razgovora o izmjenama Ustava i dalje, promjena izbornog zakona, kako se postaviti prema ovim ekonomskim i socijalnim stvarima, kako se postaviti prema pitanju energije, jer bez obzira što mi u ovom trenutku imamo dovoljno struje, mi bi mogli u vrlo kratkom roku, 5 do 10 godina, doći u velike probleme sa strujom zbog nedostatka kapaciteta za proizvodnju struje. Dakle, postoji masa stvari koje čekaju odgovore onih koji su izabrani, a zapravo sve je zamijenila priča o tome hoće li SDA ostati vlast ili će trojka preuzeti mjesto SDA. Puno je posla, istina, upravo zbog toga i neophodno je da što prije imamo formiranu vlast. Kakve su vaše procjene? Kad bi se to moglo dogoditi? Znajući kako to kod nas ide, to ide sve vrlo sporo. Očigledno će se čekati razrješenje situacije u domovima naroda, prije svega u federaciji. Mislim da je situacija u Republici Srpskoj poprilično jasna, da tu SNSD i ove njegove koalicijone stranke su zapravo neko ko, ako ništa drugo, želi da bude dio državne vlasti, mada se može napraviti državna vlast matematički gledano i sa opozicijom, ali pitanje je ko će se to usuditi da uradi s ove, zovemo to, krajnje uvjetno federalne strane. Čekat se rasplet u Domu naroda federalnog parlamenta, bila to ova Schmidtova odluka važeća ili ne bila. Mada ja mislim da Ustavni sud jednostavno neće stići da donese privremenu mjeru, da se oglasi po pitanju privremene mjere iz onog zahtjeva koji sam ja podnio. CIK će uraditi uputstvo kakvo takvo popuni Doma naroda i ono će se početi primjenjivati. A šta će poslije Ustavni sud u nekom dužem vremenskom roku odlučite samoj apelaciji, to je nešto sasvim drugo. Nažalost, kažem, to tako stoji. Vratimo se još malo o matematici i potencijalnim koalicijama. Predsjedništvo HNS-a donijelo je zaključak da vas se proglasi nepoželjnom osobom. Kažu, nema koaliranja sa Demokratskom frontom, iskoristit će formalno pravne mehanizme da bi osporili vašu poziciju. Kako vi reagirate na ove poruke, ali i one koji dolaze iz Zagreba? Je li HDZ u problem samo Željko Komšić ili DF? To trube već godinama. Dakle, nikad nije ni bilo nikakve koalicije s HDZ-om. Ne možete zvati taj odnos koalicijom s HDZ-om ili SNSD-om, jer su različiti politički program. Ali neki vam spočitavaju da ste na državnom nivou bili koalicija, da ste imali ministra gdje su sjedili ministri iz reda HDZ-a. Pa eto, vidite onda, nemojte to mene pitati, pitajte HDZ kako je to uradio. Ja, pazite, ja nemam ništa protiv. Po meni HDZ ima legitimitet. Pogotovo na osnovu ustavni ilegalitet, da ne budem neprecizan. Ja poštujem njihov izborni rezultat, to mi nije sporno. Bez obzira što se razlikujemo u viđenju Bosne i Hercegovine, razlikujemo se u viđenju onoga što je bilo u Bosni i Hercegovini, razlikujemo se u viđenju toga kakva ova zemlja u budućnost treba ovdje. Dakle, ja to ne osporavam. Oni osporavaju ovo što vam ja pričam, prema tome njih treba to pitati, a ne mene. Ja nemam problema s tim da u političkom životu kakva vlada u Bosni i Hercegovini u ovakvom ustavnom uređenju gdje je nemoguće jednostavno praviti bilo kakvu priču o vlasti bez tih etničkih i političkih subjekata. Nekad je to HDZ, nekad je to SNSD, nekad je bio SDS, a ovamo SDA pa se sad to mijenja, sad je to NIP. Dakle, ja nemam problema da to priznam i prihvatim, znam u kakvoj zemlji živim. Ali oni imaju problema da prihvate i DF i mene sa ovakvom političkom pričom i osporavaju
i legalitet i legitimitet, mada se ni jedno ni drugo po ustavu i po zakonima ne može osporiti. Da, ako je u protekle posljednje dvije godine, ako ste iz nužde bili u koaliciji na državnom nivou, može li se to desiti? Ne, mi smo bili iz nužde, bili smo svojim izborom. Ko vam je rekao da je to iz nužde? Niko nas nije prisilio da to radimo. Mi smo jasno rekli šta hoćemo. Hoćemo akcioni plan za članstvo u NATO-u, dobili smo ga. Hoćemo da zaustavimo priču o izmjenama izbornog zakona i ustava kako su to planirali i u HNS-u i u Zagrebu i neki međunarodni krugovi. Uspjeli smo. Sad, šta će biti ako dalje, je suditi prema tim vašim uslovima, definitivno više niste poželjan partner s obzirom na to da je HDZ izašao sa svojim zahtjevima. Jedan od njih je nastavak pregovora o izbornoj reformi. Koja je cijena koalicije sa HDZ-om? Mislite li da postoji neko ko bi mogao da isporuči ono što oni traže? Pa po onome što sam ja do sad vidio, NIP se javno deklarisao oko toga. Oni su spremni da idu u tom pravcu, bar su tako rekli. Ja sudim na osnovu onoga što ljudi javno pričaju, i Konaković i Čampara. A riječ je dakle o predsjedniku, funkcioneru NIP-a. Mislim da SDP nikad neće pristati, bez obzira u kojoj varijanti bude ili bio u toj priči trojka HDZ vlast, mislim da SDP nikad neće na to pristati. U to sam čak poprilično siguran. Mislim da i naša stranka će tu plivati, ali neće u konačnici pristati. Za SDA nisam siguran, iskreno da vam kažem, kako se ponašati u novim okolnostima, jer SDA očajnički želi da bude dio vlasti. Cijenite? Da, cijenim to. To je tako. Ja znam da mi nećemo nikad pristati na nešto što je suprotno bilo kojem evropskom standardu ili presudama Evropskog suda za ljudska prava. Bili mi tu ili bili u opoziciji, sve jedno je. Da li je definitivna odluka da u kantonu Sarajevo Demokratska fronta neće koalirati sa strankom Demokratske akcije? Jeste, ali ja mislim da od te u koaliciji sve da hoćemo ne bi ništa bilo, pošto trojka ima većinu, dovoljnu većinu. Ja mislim da imaju već 18 zastupnika, ali i da nemaju, mi to ne bi smo radili. Ja mislim da bi se u Sarajevu mogla napraviti, sad se može napraviti vlast i bez SDA i bez NIP-a. A zašto ste tako kategorični u tome? Vi ste u jednom trenutku rekli, slušao sam ono što mi kažu ljudi na ulici. Oni su mi rekli, nemojte sa SDA. Ne samo ljudi na ulici, nego ljudi u komunikaciji s ljudima. Ljudi kažu, nemojte to raditi. Eto, od vas očekujemo da to ne radite. Ja sam rekao, u redu, nećemo to raditi. Dakle, nećemo to raditi. U Sarajevu to nećemo raditi. Da li to znači da je izlazak iz šestorke bio loš potez? Izlazak iz šestorke je bio vezan za nešto sasvim drugo. Ali nema veze s ovom trenutnom situacijom. Kada predsjednik NIP-a Elmedin Konaković kaže da ne želi koaliciju sa DF-om jer vama lično ne vjeruje, kako vi odgovarate na to? Ja vam se samo mogu zahvaliti jer to je jedna od stvari gdje dijelimo isto mišljenje, samo u suprotnom pravcu. Ne vjerujete ni vi njemu? Ne želim koaliciju sa NIP-om. Ja lično ne želim koaliciju sa NIP-om. Ali, zašto? Pa zato što je to stranka koja je radikalnija od SDA. Kad već SDA uprigovaraju radikalizam neki, ja mislim da je ni radikalnija stranka od SDA, ali o tom potom imat će prilike ljudi da se uvjere u to sve, da ja sad ne koristim niti ovo mjesto, niti ovaj javni prostor, da vam panikavam druge. Dakle, ako ima nešto u čemu se slažemo, u čemu se slažem s Konakovićem, to je definitivno tačno. Nismo jedno za drugo, nikako. Gospodine Komšiću, vi ste poprilično... Izvinite, evo da pojasnim, da ne ispade, nisam pojasnio. Oni otvoreno pristaju na ono što HDZ traži u ovoj zemlji. Ako HDZ moramo da trpimo, ispoštujemo zbog ustavnog uređenja, ne moramo da ispoštujemo one koji ne moraju na to da... Da, ali mislim da su oni u jednom trenutku rekli da su spremni pregovarati, ali nikako isporučiti izborni zakon onako kako to zahtjeva HDZ. Dobro, ja sam čuo drugu stranu priče od ljudi koji su rukovodioci NIP-a, okej, vidjet ćemo, znaćemo, saznaćemo sve u narednom periodu. Gospodine Komšiću, vi poprilično otvoreno uvijek govorite i o ulozi međunarodne zajednice, ne štedite ih u kritikama. Zanima me, kakva je uloga međunarodne zajednice u smislu posredovanja o potencijalnim koalicijama? Da li se nekome priklanjaju u tom smislu da kažu bilo bi dobro da dio vlasti ne bude više ta i ta stranka? Kad kažete međunarodna zajednica, na koga mislite? Pa evo, mislim konkretno recimo na strane ambasade ovdje. Međunarodna zajednica, dakle, američka ambasada, OHR, to me pitate.
Dakle, to je tačno. Ali u zemlji, svega, govorimo postoji, o njihovim zvaničnicima u zemlji. Pazite, ne postoji jedinstven stav u međunarodnoj zajednici, koliko ja znam. Osim u tome, bez obzira što će oni nastaviti da prikriju sve pukotine. Jer to je diplomatija, oni su diplomati. Pogotovo od kako se Schmidt odlučio na ove poteze koje se odlučio. Većina evropskih zemalja drži se tu po strani. Onako diplomatski mudro šuti, ali u diplomati vam je to neodobravanje. Odmah da znate i ta saopštenja koja je, na primjer, Evropska komisija izdavala, misija Evropske komisije, vam govore sve. Bez obzira šta oni rekli. Negirali to, potvrdili to, to je tako. S druge strane, činjenica jeste da Amerikanci u ovom slučaju guraju otvoreno izbacivanje SDA iz vlasti. To je ono što mi je rekao Nikšić, to je ono što mi je rekao Efendić. Dakle, pošto kupio, potom vam prenosim, pošto ja nisam razgovarao sa američkim ambasadorom. Ali to su mi rekli, da se od njih traži da ne idu sa SDA. Šta je... Je li to što vas interesovalo? To interesuje gledalce. Vi ste pitali. Na dobrom se tragu, da. Šta je s formiranjem vlasti u Tuzlanskom kantonu? Jeste li postigli dogovor sa SDA i strankom za Bosnu i Hercegovinu? Imate li dovoljno ruku i ko bi vam se tu mogao još pridružiti? Mi smo našim kantonalnim organizacijama rekli da imaju samostalnost, da ocijene s kim će i kako će u vlast. Ali smo od njih tražili da budu mudri, da ne ulaze u neke varijante koje mogu naštetiti i organizaciji i imenu stranke. Šta će uraditi, to je da oni stvarno imaju slobodu. Zaista imaju slobodu, kao i ovo što sam vam u Sarajevu govorio. Dakle, ne čekaju odobrenje. Ne treba im odobrenje. Oni imaju slobodu da procijene. Jer, pazite, ako me pitate zašto, vrlo jednostavan je odgovor. Kantonalni izbori, da nisu vezani izborom delegata u Dom naroda, federacije, po svom sadržaju bi bili apsolutno lokalni izbori. I na lokalnim izborima dominiraju lokalne teme. Dakle, na lokalnim izborima lokalne teme, lokalne priče i mi tu dopuštamo, kao što smo i na lokalnim izborima dopustili našim općinskim i gradskim organizacijama da idu u saradnju s onim strankama i pojedincima za koje oni ocjene da mogu donijeti neku korist toj lokalnoj zajednici. Tako i sad. Što god odluče naše organizacije na kantonalnom nivou, a ja koliko vidim nevezano od ove priče federacija država, tu se ljudi ipak bolje poznaju i vežu se čak i na neki način ko je pouzdan kao partner personalno. S kim se može personalno raditi, a ne više politički. Što mislite o potencijalnoj koaliciji SDA i SDP-a? Predsjednik SDP-a potvrdio je da mu je gospodin Izetbegović ponudio programsku koaliciju. Mislim da Nikšić nikad neće ući tu varijantu što god se pričalo. To je moje mišljenje. To ja mislim. Ali eto, vidjet ćemo, sačekat ćemo neko vrijeme pa ćemo znati. Ali koliko ja znam, Nikšića, on neće pristati na tu varijantu. On će ići u ovu varijantu sa trojkom. Idemo na teren evropskih integracija. Sutra nam stiže Ursula von der Leyen. Šta očekivati od ove posjete? S kakvim porukama bi mogla doći predsjednica Evropske komisije? Pa vjerovatno će to biti priča vezana za ovaj, hajde recimo, uvjetni kandidatski Reform. Status. Vjerovatno će to biti priča koja će trebati da ohrabri sve u Bosni i Hercegovini da nastave i sa realizacijom onih 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije. Evropska komisija to neće mijenjati. To od toga neće odustajati. I moguće je da se ponudi nešto konkretno u vidu nekih programa. Ali, kažem, sačekajmo. U svakom slučaju, posjetu gospođe Ursule von der Leyen doživljavam više kao ohrabrenje neko novim vlastima i novoj strukturi u Bosni i Hercegovini, pa ako hoćete i civilnom sektoru i javnosti, da Bosna i Hercegovina, bez obzira na sve mane koje mi možemo naći u priči o kandidatskom statusu, ovo jesmo kandidati, nismo kandidati, jesmo haman kandidati, a možda i nismo kandidati, može biti bitni, može biti nebitni i tako dalje i tako dalje. Ipak će to predstavljati jedno ohrabrenje da Evropska unija nije zaboravila ni Bosnu i Hercegovini, cijeli region. Jasno je da postoje zemlje koje se protive takvoj priči i u samoj Evropskoj uniji koje su tvrde u svojim stavovima. Portali danas prenose da su to Nizozemska i Francuska. Nizozemska je uvijek bila vrlo čvrsta u svojim stavovima. Nizozemska je, ako to mogu tako reći, bila vrlo principijelna. Oni nikad nisu odstupali niti jednog milimetra od onoga što je evropska politika
kaže. Dakle, ispunite to što vam je zadatak i onda dođete razgovaramo. Francuska, naravno, zbog Macronovih problema sa pričom o proširenju u samoj Francuskoj, jednostavno ne želi da ulazi u tu varijantu, pa Francuska je na kraju krajeva jedna od zemalja koja je zaustavljala i Sjevernu Makedoniju u toj priči. Njemačka je vrlo bitna zemlja, nominalno, odnosno zvanično, oni imaju priču o podršci tom evropskom putu, ali meni nekad, ja stičem utisak da im uopšte nije mrsko što Francuska tako javno zateže priču oko proširenja Evropske unije. Postoji taj jedan blok zemalja koje su većinom bivše, ajde zovimo ih tako, krajnje uvjetno komunističke zemlje poput Poljske, Češke, Slovačke, Slovenije, ako to možemo tako zvati, pa čak i Mađarske, koje su snažno zato da cijeli region, da se da jedan rok, pričalo se o roku od 10 godina u kojem cijeli region bio usisan u Evropsku uniju. Tako da i sama Evropska unija ima tu unutar sebe mnogo dilema oko te priče. Gospodine Komšiću, kako ćemo mi uopšte ispuniti 8 uslova Evropske komisije? Ko će ih ispuniti? Ne traže oni 8, oni traže nešto. Da bi Evropsko vijeće u decembru zasjedanje... Možemo li išta do decembra? A mogli smo mi šta hoćemo, ali pitanje je zašto do sad nismo? Zašto nije bilo podrške tim projektima usvajanja zakona koji su bili ono što bi nas preporučilo, zaista dobijemo kandidatski status u punoj snazi. Sad je jednostavno vrijeme neko između formiranja vlasti. Ostali su parlamenti u nekoj vrsti, hajde zovimo ga u krajnje opet uvjetno, tehničkog mandata. Imaju izgovor da ništa ne rade. Čekat će se novi parlament, vrijeme prolazi, proće decembar, zasjedanje Evropskog vijeća. I kako se postaviti u Evropsko vijeće, vidjet ćemo. Dakle, mogli smo mi mnogo toga i do sada uraditi, ali jednostavno niti Dodik to, odnosno SNSD, a jedno vrijeme mu se jako u tome pridružio i HDZ, nije želio da uradi, vršeći pritisak na taj način da se izmijeni izborni zakon na način kako oni žele. A stranci stajali po strani, iskreno da vam kažem. I Evropljani stajali po strani i nisu ni ovoliko utjecaja svog, da ne kažem, pritiska u potrebu da se to desi. Kakvu saradnju očekujete sa Željkom Cvijanović i Denisom Bećirovićem u predsjedništvu BiH? Sa Denisom se znam još iz SDP-a i mislim da to može biti sasvim okej. Gospođu Cvijanović ja zaista ne poznajem i ne mogu cijeniti šta će tu biti, ali ne vjerujem da će gospođa Cvijanović ustupiti niti jednog milimetra od glavnih političkih stavova koje je Milorad Dodik iznosio. To može biti na drugi način, to može biti pristojnije, neće biti možda vulgarno kao što je to on radio, ali nemam nikakve dileme da ona stoji na istim političkim pozicijama kao i Dodik. Izbor mandatara očekuje nas nakon inauguracije. Neki redoslijed je ustaljen, rotiraju se Bošnjak, Hrvat i Srbin svaki izborni ciklus. Najave su da to mjesto sada pripada nekom iz reda hrvatskog naroda. Je li to tačno? Pa to je li nije to praksa i koga biste podržali? To nije nigdje zapisano. Dakle, nije zapisano u kamenu, pa ni u zakonu, ni u ustavu. To je neki prečutni dogovor, ali zašto ne bi trebalo ubaciti, na primjer, nekog iz reda ostalih? Da pokažemo ko smo i šta smo u tu priču. Pa može biti svako, s obzirom nije pisano pravilo, s obzirom nije zakonska i ustavna obaveza, onda može biti bilo ko. Vidjet ćemo. Ne znam, vidjet ćemo šta će se tu početi pojavljivati. Gospodine Komšiću, hvala vam na ovim odgovorima i izdvojenom vremenu za gledalce Federalne televizije. Hvala vam. Hvala i vama, cijenjeni gledalci. Ostanite uz FTV. Doviđenje.